here, where the balcony is. These were the apartments for the family. My grandfather lived here. Franco Luxardo rodio se u stambeno-poslovnoj zgradi sagrađenoj prije 110 godina. And here we are. Unfortunately now it's pretty bad conditions. Zgrada danas izgleda ovako. Nakon Drugog svjetskog rata ta je nekretnina konfiscirana, vlasnici likvidirani i osuđeni kao neprijatelji naroda. Everything was confiscated without compensation and with as they were doing in those years, so without any real explanation or especially without any compensation. Luxardove je zamijenila državna Maraska koja je solidno poslovala u bivšoj Jugoslaviji. U Novoj Hrvatskoj tvornica je privatizirana. Prošla je kroz par neodgovornih ruku kojima su asistirale vlasti sklone pretvorbenim mađioničarima. Luxardovima su nudili otkup. In those years, Mr. I think Wolf, I think it's called, he ran the company pretty badly and with money from the banks. And then the company collapsed, bankrupted. Nakon toga su novi vlasnici preselili proizvodnju likera i sokova na drugu lokaciju i nastavili proizvodnju, a zgrada je prodana turskoj Dogus grupi. Od velikih planova i najavljenih investicija još uvijek ništa. Torelji smo, malo mjesto pored Padove, u kojem je Frankov otac, jedini preživjeli od braće Luxardo, 47. ponovno pokrenuo proizvodnju slavnog likera. Danas izvoze u više od 80 zemalja, ali postupak proizvodnje maraskina nalikuje onome s početka 19. stoljeća po receptu Girolama Luxarda. Uz maraskinu paleta proizvoda je široka. Ove godine slave 200 godina od osnutka. 500 km od Zadra i puno desetljeća od odlaska, kada ga pitaju odakle, Franco odgovara. Zara Dalmatia. That's my home. Prvi je put Zadar posjetio 1964. 20 godina otkako je iz grada morao otići kao osmogodišnji dječak. Early morning of the first day, it was 7 o'clock in the morning, somebody rings me at the hotel and says, I am the now director of your former company, would you like to visit it? And I said yes. We were received very kindly. He had his office in my old room. So it was something emotional for me. But immediately after a while, he invited me to visit the distillery. And there were about 150, 200 people. They working, and the entire distillery stopped. And I was received very cordially by everybody who was present. Some of them were people who had seen me when I was a kid, when I was 6-7 years old. And they kept inviting me at homes and so on. It was wonderful. Excuse me. And so I was... it was a great experience, a great experience which stays in my heart. Ovo je bio glavni ured u destileriji Luxardo u Zadru. This is my father Giorgio and this is my uncle Piero and around here this is their main office where they worked. And around here there are some of the portraits which now we request. So this is evidence that they belong to us. Na zidu su slike koje danas pokušava vratiti u vlasništvo obitelji. Portret djeda kojeg naslikao Vlaho Bukovac nalazi se u Narodnom muzeju u Zadru. Portret je u fundus Narodnog muzeja dospio nakon Drugog svjetskog rata u sabirni centar, kada je iz ruševina spašen i kada su u sabirni centar dospjevale
sve pronađene i umjetnine i spisi i namještaj, dakle knjige, sve što se moglo prikupiti od tada spašene kulturno-povijesne baštine pokretne. Uz Bukovčevu tu je još nekoliko slika i namještaj spavače sobe. Imamo izloženu i Luksardovu spavaču sobu koja je napravljena u stilu venecijanskog baroketa. Jedan portret je napravio Vlaho Bukovac, druga dva su portreta nepoznatog autora, ali posebno bih naglasila da upravo ta dva portreta nepoznatog autora, njihovu restauraciju su platili upravo članovi obitelji Luksardo 2007. godine. One se inače nalaze u depou. U muzej su stigli nakon Drugog svjetskog rata. Grad je razoren od savezničkih bombardiranja. Neposredno prije oslobođenja njemačka vojska je zapravo ispraznila povijesnu jezgru i ona je bila bez stanovnika jer je to bila vojna zona za Nijemce. Nakon što se oni povlače i ulaze partizani, gotovo da ni nema stanovnika nekadašnjeg Zadra. Većina Talijana je otišla za vrijeme velikih bombardiranja u Italiju, a dio stanovnika koji je ostao se raselio. Zadar je oslobođen u studenom 1944. Službe koje su imenovali skupljaju po ruševinama vrijedne knjige, arhive, vrijedne predmete, namještaj i sabiraju ih u jednu zgradu. Tu su među ostalima završile umjetnine iz kuće Luksardo. Gdje se onda to kasnije distribuiralo ovisno o ustanovi. Dakle, knjige i spisi su se distribuirali po knjižnicama, arhivima. No za samo dio namještaja umjetnina zna se na kojoj su sada adresi. Prema pisanju našeg profesora Antuna Travirke, on kaže iz razgovora sa ondašnjim posljeratnim suvremenicima da su iz Zadra odvezeno 20 brodova natovarenih tepisima, vrijednim namještajem, slikama, umjetninama, umjetničkim predmetima koji su onda služili za opremanje različitih ureda i kuća visoko pozicioniranih dužnosnika, ali isto tako i ureda vlade u Šibeniku pa u Splitu, pa se vjerojatno možda to i preselilo u Zagreb. Uglavnom, kako nema popisa, danas je teško utvrditi što se dogodilo. Luksardovi su još 1991. pisali vladinom uredu moleći povrat slika, ali Ministarstvo kulture kao i ono pravosuđe šetaju ih od ureda do ureda. Tvrde, zahtjev nije nikada stigao. Povrat ove umjetnine obitelj Luksardo nije tražila. I had underlined from the very beginning that this was a friendly request. We didn't want to want legally. I had even offered in exchange for the restitution to organize some cultural events in Zara or to have some scholarships for younger for Croatian students there. Odvjetnica Iva Žuvanić, koja je vodila slučajeve povrata imovine, proceduru objašnjava načelno. Rok u kojem su strani državljani mogli 2002. predati zahtjev bio je prekratak. Tko nije kupio kartu za povrat svoje imovine, nakon tog roka više niti nije mogao ostvariti svoje pravo. Proces se dodatno komplicira činjenica ako je imovina oduzeta kao narodnim neprijateljima, a prva je pravna stepenica ova. Utvrditi da li je do te odluke konfiskacije došle zlouporabom političke moći tadašnjih vlasti. Državno odvjetništvo se može o tome izjasniti pozitivno ili negativno. Franko je s obitelji kao dijete otišao iz Zadra prije kapitulacije Italije 43. To ih je veli spasilo. Ostali muški članovi obitelji likvidirani su. Njegov stric stradao je u studenom 44. vjerojatno kod Dugog otoka. We know they have been killed, probably drowned. A year later in Zara, the popular court had a trial against Niko and he was condemned to death because he was not present, but he had been killed 12 months before. Pietro je bio u zatvoru do studenog 44. Nakon toga mu se gubi svaki trag. Last year I was able to find in an archive in Beograd that a list of people who had been executed at the end of November 44 in or around Zara, and his name was on top. Povrat imovine posebno je kompliciran kada je riječ o talijanskim državljanima. Iz razloga što je Jugoslavija regulirala obeštećenje sporazumima
nakon Drugog svjetskog rata sa Italijom, slično kao i što je slučaj sa američkim državljanima, i treba se gledati od slučaja do slučaja da li uopće postoje osnove za povrat imovine. Kompleksno je to pitanje i kad nije riječ o privatnim zbirkama. Do blaga koje se u Zadru čuvalo stoljećima za vrijeme Drugog svjetskog rata htjele su doći sve vojske. Slavno zlato i srebro Zadra spašeno je pod ruševinama. I Njemci znali gdje su umjetnine, Italijani i Amerikanci koji za njima traže takozvani taj odred za baštinu koji ih traže. Razlog zašto su one ostale u Zadru uz protivljenje nadbiskupa je zapravo ogromna količina ruševina koja se sručila na taj dio i nitko nije mogao do njih. No dio blage iz crkve Svetog Donata u kojem je za vrijeme Drugog svjetskog rata bio Zadarski arheološki muzej još uvijek je enigma. Kada sam ja počela istraživati tu temu, onda su mi rekli da sam otvorila Pandorinu kutiju. Kažu da danas na Muzeju antičkog stakla na Muranu da je više od 90% stakla koje je tamo izloženo iz Zadarske zbirke koja se čuvala u ovoj crkvi Svetog Donata prije samog Drugog svjetskog rata. Zadarska dionica tvrtke Luxardo izložena je na zidovima tvornice u regiji Veneto. Uramljen je stari popis radnika. Perinović, Mrs. Perinović, Meorinović, yes, I remember that, I met her later on. Nakić, Gerdović, Rico. Fotografije i plakati. Cijela povijest te obitelji povezana je s povješću Zadra. Kad je nakon 400 godina pod Venecijom Zadar došao pod Napoleonovu pa pod Austro-Ugarsku vlast, Girolamo Luxardo, prvi iz generacije, poslan je tamo kao konzularni predstavnik Kraljevine Sardinije. 1821. osniva destileriju. The straw was placed in the factory, bottle by bottle. Nakon Prvog svjetskog rata Zadar je Rapalskim ugovorom pripojen Italiji. Treći u generaciji Michelangelo modernizira destileriju. Luxardo postaje jedan od najjačih talijanskih brendova. Protofašist D'Annunzio tada će Luxardov tamni liker krstiti imenom Sangue Morlaco, morlačka krv. Here they wait while they were packed very carefully with carton, paper. Each bottle was wrapped in paper. U Drugom svjetskom ratu, nakon kapitulacije Italije, Njemci ulaze Zadar, u studenom 44. oslobađaju ga partizani. Te se godine nasilno prekida povijest Luxardovih u Zadru. Recept za maraskino koji se kroz dva stoljeća prenosio iz generacije u generaciju u Italiju je 47. donio tehnolog iz tvornice. Kao optant mogao je ponijeti samo jedan komad namještaja. U posebno izdubljenom tajnom pretincu sakrio je recept s kojim su Luxardovi ponovno pokrenuli proizvodnju. And the first thing he did when he arrived in Trieste, then in Padova, he said he came to my father and gave him this book with all the recipes. U Zadru Luxardovi imaju grobnicu. And probably mine will be there as well when the time comes. And my brother, I have a younger brother and he said the same. A cijela je priča o slatkom likeru i gorkoj povijesti počela s jednom tamnom višnjom kiselog okusa, maraskom koja raste u okolici Zadra.